Otvaranje izložbe grafika Crna jedra autora Edi Murtića i predstavom Pijana noć 1918. Narodnog pozorišta Tuzla u petak 28. avgusta, dakle večeras u Jajcu će početi 39. pozorišne, odnosno kazališne igre Bosne i Hercegovine. Taj najznačajniji kazališni kulturni događaj u Bosni i Hercegovini bit će održan od dakle 28. avgusta do 4. septembra, a u takmičarskom dijelu programa planirano je gostovanje 6 predstava koje su prošle selekciju od 14 prijavljenih, najavili su organizatori. Mi na telefonskoj liniji imamo direktora Narodnog pozorišta Tuzla, gospodina Mirzu Ćatibušića. Halo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan, veliki pozdrav vama i vašim slušalcima. Evo, vi ste jučer stigli u Jajce, moram vas pitati, evo, kako je protekao put, kakva je atmosfera, jeste li spremni za večeras? Pa evo, već smo redovni gosti u Jajcu i stvarno nam je čast što ove godine otvaramo 39. pozorišne igre našom predstavom. Stigli, smjestili se i više nego spremni za večerašnju izvedbu. Super. Predstavljate se dakle, odnosno otvarate igre evo predstavom Pijana noć 1918. Imali treme one pozitivne? Naravno, naravno. Vidite, pozorišne igre predstavljaju jednu od dvije najznačajnije domaće pozorišne smotre. Dakle, na ovim igrama predstavit će se najbolje predstave, najboljih 6 predstava u protekloj godini koje su izašle na scenu pozorišta u Bosni i Hercegovini. Dakle, velika je čast biti u toj best of selekciji predstava i samim tim toliko je veća i odgovornost. Mi se nadamo da će sve proteći u najboljem redu, da ćemo predstavu izvesti onako kako to treba, kako smo do sad radili, da će i ova predstava, a i Narodno pozorište Tuzla nastaviti kontinuitet osvajanja nagrada na ovim festivalima. Predstava Pijana noć 1918. već je igrala na drugom najvažnijem pozorišnom festivalu, to su pozorišne susreti u Brčkom, gdje je osvojila nagradu za najbolju predstavu po izboru publike. Prošle godine je također ovdje sa predstavom Posljednja ljubav Hasana Kaimije osvojili smo nagradu za najbolju dramaturgiju, dramaturg te predstave Kemal Bašić. Tako da, evo, imamo puno razloga i da budemo i optimisti, ali i da nivo odgovornosti spram svega onoga što smo do sada radili bude utoliko i veći. Ono što nas očekuje kao nepoznanica jeste da pozorišne igre ove godine kao i cjelokupno društvo bit će uslovljeni vremenom u kojem trenutno živimo, to je vrijeme pandemije i ovih epidemioloških mjera koje su na snazi, tako da evo, nadamo se da će iz te strane sve proteći u redu i da će to ipak biti jedan pravi pozorišni doživljaj bez obzira na sve te okolnosti u kojima se cijele ove igre realizuju. Da, evo, ja sam i htjela da kažem da ove igre iz Jajca imamo u ne samo lijepom, nego izuzetno lijepom evo sjećanju. Svaki put dođete sa nekoliko nagrada. Tako, evo, da. Tim da zaboravih spomenuti malo prije, jedan kuriozitet od prošle godine jeste da eto od tih 6 najboljih predstava u Bosni i Hercegovini u tom trenutku koje su igrale na 38. igrama u Jajcu, mi smo imali 2 predstavu, Posljednja ljubav Hasana Kaimije i predstavu Miriša u Jorgovani u Njorku, što se zaista jako rijetko dešava, a na neki način potvrđuje eto da ono što se dešava na pozorišnoj sceni Narodnog pozorišta Tuzla i u gradu Tuzla potvrđuje nekako da se dobre stvari radi i eto i na takav način dobijamo određeno priznanje za svoj rad. Da, evo, spomenuli ste predstave da su ono the best of, to su ove godine predstave Ukulele Jam Bosanskog Narodnog pozorišta Zenica, Škola za žene Narodnog pozorišta Republike Srpske Banja Luka, Identitluk koprodukcija Hrvatskog narodnog kazališta Mostar i Narodnog pozorišta Mostar, Dogville Narodnog pozorišta Sarajevo, Nije čovjek ko ne umre, pozorišta Prijedor te, evo, pomenuta predstava, dakle, Pijana noć 1918. Pa evo, kada je riječ o konkurenciji, šta nam možete reći?
Pa sve predstave koje dolaze na ovaj festival sasvim sigurno posjeduju određenu kvalitetu. Neke sam imao priliku gledati, mislim da se radi o jako dobrim predstavama. Drago mi je ponovno vidjeti i domaće autore na sceni, prije svega mislim na dramatizaciju romana Ukulele Džem koji su radile kolege iz Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Zanimljiva koprodukcija i jedna jako interesantna predstava Identitluk koja, eto, nažalost, moram to tako reći, spaja Mostar istočnu i tu fiktivnu istočnu i zapadnu obalu u jednom zanimljivom pozorišnom prikazu. Tako da, prije svega mislim da, ne govoreći o konkurenciji, mislim da će oni sretnici koji budu imali priliku pogledati predstavu u Jajcu zaista imati u čemu da uživaju i da će sasvim sigurno biti za svakog ponešto. Ukoliko se usput i desi neka nagrada, mi ćemo biti zadovoljni, ali zaista sama činjenica da smo u kontinuitetu na ovom prestižnom festivalu nas čini sasvim dovoljno sretnim i zadovoljnim. Da, naravno, evo, upravo sam htjela pitati, kada su u pitanju očekivanja, jeste važno je učestvovati. Da, i to zaista nije floskula. Umjetnici nisu sportisti koji se takmiče. Mislim da je najveća sreća što svaki od ovih festivala slavi pozorište, slavi umjetnost i daje nam priliku da se na nekom višem nivou razmjenjujemo i da svakom tom razmjenom obogaćujemo i vlastiti pozorišni izraz i vlastito umjetničko biće. Tako da u svakom slučaju ne bih govorio o konkurenciji. Jako smo sretni što smo ovdje i evo, nadamo se da će večerašnja izvedba biti po ukusu publike i da će sve proteći u najboljem redu. Da, naravno. Evo, a kada su u pitanju ove epidemiološke mjere, dakle sve predstave bit će izvedene na pozornici Doma kulture u Jajcu pred ograničenim brojem gledatelja i uz strogo poštivanje epidemioloških mjera. Tako je. To je, nažalost, sudbina pozorište generalno najpogođenije kad su u pitanju aktuelne mjere koje nam se nameću kako bi cijela ova situacija s pandemijom valjda što prije prošla. Jako je teško organizovati rad pozorišta poštujući sve ove mjere i vjerujte da dobar dio onog ljepote i specifičnosti pozorišne umjetnosti predstavlja taj odnos sa publikom. Kada publike nema ili kada je ima tako u nekakvom reduciranom broju, to sasvim sigurno nije onaj pravi pozorišni doživljaj. Ali Bože moj, sretni smo da imamo uopšte priliku da izvodimo predstave, pa makar pred reduciranim brojem gledalaca. Evo, danas je to tako, a nadamo se da će 40. pozorišne igre u Jajcu biti one stare u svom punom sjaju i da će sve ovo što se danas dešava biti iza nas. Da, svakako. Evo i mi se nadamo i od srca želimo sve to. Sretno vam večeras, čuvajte se i evo nadamo se da ćemo se radovati kad se vratite nekoj od osvojenih nagrada. Hvala vam puno.